Zvanična internet prezentacija Narodnog muzeja Kraljevo dobitnik je posebnog priznanja Nacionalnog komiteta ICOMAS Srbije za rezultate ostvarene u 2025. godini. Priznanje je dodeljeno u sredu, 20. maja 2026. na dodeli nagrada Nacionalnog komiteta ICOMAS Srbije, održanoj u Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović u Čačku. Komisija za dodelu nagrada dodelila je posebno priznanje Narodnom muzeju Kraljevo za projekat Zvanična internet prezentacija Narodnog muzeja Kraljevo, institucionalno uređena višekanalna platforma za digitalnu komunikaciju muzeja. Priznanje su na čelu sa Jelenom Marković, sekretarom Zvanične internet prezentacije, primili članovi uređivačkog i tehničkog odbora, tim koji stoji iza sadržaja koje pratite, trudeći se da vam u digitalnom prostoru približe muzejske programe, zbirke i priče iz baštine. Nadamo se da smo dosadašnjim radom opravdali i vaše poverenje. A ako nas do sada niste pratili, pozivam vas da nam se pridružite na zvaničnom sajtu i društvenim mrežama Narodnog muzeja Kraljevo.